Tema o kojoj jutros govorimo je humanost. U Istočnoj Liđi danas će biti organizovana jedna utakmica koja ima i humanitarni karakter, a o čemu se radi pitamo trenera fudbalskog kluba FAMOS Vladimira Drinjaka. Vladimire, jedan humanitarni događaj danas je pred nama, također sportskog karaktera, pa evo šta je u pitanju? Prije svega da vas pozdravim, pozdrav za vas i vaše gledalce. Pa da, danas se održava prvenstvena utakmica fudbalskog kluba FAMOS-a i fudbalskog kluba Slavije. Posle više od dvije decenije opet je to prvenstvena utakmica koja ima i humanitarni karakter. Humanitarni karakter je utakmica gdje mi igramo za našeg druga, prijatelja, Gorana Simića, Piculu. Ta ideja je potekla od člana upravnog odbora fudbalskog kluba FAMOS Dragomira Đajića i naravno podržana i u FAMOS-u i u Slaviji. Tako da će ta prvenstvena utakmica, pored nekog sportskog sadržaja, imati sigurno i prioritet, kao što ste rekli, humanost. Jer Goran Simić je ne samo veliko ime fudbala u istočnom Sarajevu, nego veliko ime fudbala u Republici Srpskoj, čitavoj Bosni i Hercegovini. Čovjek koji je ostavio neizbrisiv trag u ovom fudbalu kod nas, gdje je osvajao sigurno dosta titula sa različitim klubama, igrao za najbolje klubove ovdje. I pored svega toga, pored svih svojih fudbalskih kvaliteta, Goran Simić je jedna ljudska gromada. Ja se nadam, iskreno se nadam da će se Goran opet vratiti na fudbalski teren. Mi ćemo sve što je do nas učiniti da tako bude, naravno, fudbalski klub FAMOS i fudbalski klub Slavija. Evo vidim i radnik je igrao svoju utakmicu za Gorana Simića. Radnik Sutjeska sigurno i to je jedna lijepa gesta i od njih, jer je, kažem vam, Goran nije samo ostavio velik trag u istočnom Sarajevu, on je ostavio velik trag u čitavoj Republici Srpskoj i nadam se njegovom što bržem oporavku. Dakle, Goran je imao nezgodu na poslu i sada je potreban novac za nastavak njegovog liječenja. Da, Goran je imao nezgodu na poslu i naravno potreban je novac za njegovo dalje liječenje. Sigurno smo potrebni, naravno, mi smo, kažem vam, tu i fudbalski klub FAMOS i fudbalski klub Slavija, to dva kluba koja su neupitno uvijek uz Gorana Simića, jer je, kažem, neko čovjek koji je ostavio ogroman trag, posebno u fudbalskom klubu Slavija, isto tako je ogroman prijatelj i veliki prijatelj fudbalskog kluba FAMOS. Tako da sigurno smo mi tu za šta god bude trebalo i ovo je sigurno jedan gest koji ćemo mi i u buduće do konačnog oporavka i do konačne pobjede Gorana Simića, mi ćemo biti tu sa njim, sa njegovom porodicom. Karte za utakmicu su u prodaji, u brojnim ugostiteljskim objektima na području istočnog Sarajeva se nalazi. Ukoliko će evo biti organizovana utakmica i do kada zainteresovani sugrađani mogu da preuzmu karte? Pa utakmica svira u 13 časova. Kao što ste rekli, karte su bile u prodaji i u prodaji su još uvijek u dosta ugostiteljskih objekata i bit će naravno na stadionu. Mislim da je pušteno 2.500 karata u prodaju, tako da očekujem da građani istočnog Sarajeva, koji mnogo puta do sada pokažu svoju humanost, ja uopšte ne sumnjam u to i siguran sam da će to tako i biti i da će humanost pobijeti, da ćemo mi u istočnom Sarajevu pokazati koliko smo veliki ljudi i koliko sigurno Goran Simić zaslužuje našu podršku. Vjerujem svakako da će tako biti, da će uspješno proći današnja utakmica. Kada je riječ o aktivnostima fudbalskog kluba FAMOS, kraj sezone je pred vama. Kakva je bila sezona? Pa znate, mi smo novajlija u prvoligaškom društvu. Sigurno, posle 11 godina nije se bilo lako vratiti u prvoligaške vode. Sigurno, ali opet, kažem, stvarno najveće zasluge pripadaju tu stvarno Marinku Božoviću, igračima, upravnom odboru. Sigurno smo napravili jedan veliki reset u samom klubu. Nije lako organizovati takmičenje u prvoj ligi. Druga liga jeste isto zahtjevno takmičenje, ali prvoligaški karavan je mnogo, mnogo, mnogo zahtjevniji. Kako na nekom finansijskom planu, tako i na sportskom, tako i na svakom drugom organizacionom. Ali mi smo, hvala Bogu, uspjeli odgovoriti, kažem, zahvaljujući ljudima koji vode klub, igračima koji se tu stvarno bore maksimalno i navijačima koji nas podržavaju. Naše sve utakmice su do sada bile, stadion je bio popunjen do posljednjeg mjesta i to je sigurno jedno veliko bogatstvo koje fudbalski klub FAMOS ima i nadam se da će to potrajati i u proljetnom dijelu. Što se tiče samog rezultata, mi imamo još današnju utakmicu sa fudbalskim klubom Slavija.
Pa mi smo, moram da kažem, startovali jako kvalitetno, pored toga što smo imali jako težak raspored. Sve utakmice smo domaći igrali sa maltene favoritima za ulazak u Premier ligu. Neke smo uspjeli pobijediti, tipa Zvezde, tipa Radnika, koji su to jučerašnji Premier ligaši. To samo govori s kakvim se mi ekipama takmičimo. Zadnjih nekoliko utakmica smo imali sigurno mali pad i sigurno je to prouzrokovalo i kartonima i određenim povredama. Moji igrači, nekolicina, ne kažem većina, i radi pored toga, tako da je sve jako teško uskladiti. Naravno, to se u ovakvom rangu takmičenja odmah osjeti. Ali još uvijek smo mi tu, znači nama je cilj da budemo stabilan prvoligaš. Ja sam ubijeđen i nadam se da ćemo mi to i biti. Sigurno ovu potrebnu podršku koju sam vam govorio, mislim da će fudbalski klub Famos sigurno biti jedan stabilan prvoligaš i da ćemo mi se zadržati dugo tu. Ja vam svakako želim da to i budete. Hvala, Vlado, na odvojenom vremenu. Hvala vam, Vlado.